Udruženje penzionera opštine Knjaževac želi da obavesti sve penzionere opštine Knjaževac da je Fond penzijskog i invalidskog osiguranja raspisao oglas za upućivanje korisnika penzija na rehabilitaciju u 2013. godini. Oglas je izašao i 15 dana je rok za prijavljivanje na taj oglas. Pravo na podnošenje zahteva za rehabilitaciju imaju svi penzioneri bez obzira koji je osnov penzionisanja, starosni, invalidski, porodični i poljoprivredni penzioneri. Za konkurisanje su vam potrebna vam je sljedeća dokumentacija. Penzijski ček za januar ili februar, dokaz o visini penzije iz inostranstva koji ne može da pređe ukupan iznos zajedno sa domaćom penzijom od 23.571 dinar, fotokopija lične karte i postojeću medicinsku dokumentaciju. Želim da obavestim penzionere također da ovo nije upućivanje na lečenje, već je upućivanje na rehabilitaciju i odmor. Medicinska dokumentacija se ne boduje, već služi samo komisiji u čijem sastavu je i lekar da kod određivanja banje odredi onu banju koja će ipak najviše odgovarati penzioneru s obzirom na njegovo zdravstveno stanje. Rok za prijavljivanje je do 31. marta ove godine. Prijavljivanje se vrši u Udruženju penzionera u Knjaževcu u ulici Branka Radičevića broj 2 kod sekretara udruženja. Sva ostala obaveštenja možete dobiti lično u Udruženju penzionera Knjaževac. Pored ove lepe vesti za penzionere, želimo kao Udruženje penzionera da izražimo svoje neslaganje i protest zbog događaja koji su se odigrali u gerontološkom centru Knjaževca ovih dana i zahtevamo od svih nadležnih organa da preduzmu sve mere kako bi utvrdili odgovornost svih u lancu odgovornosti onih koji brinu o sigurnosti i zdravlju penzionera, odnosno korisnika gerontološkog centra Knjaževac.